Uvaženi načelniče, uvaženi predsjedavajući, zamjenici, kolegice i kolege vijećnici, slušatelji Radio Bihaća, dozvolite prije svega da vas sve skupo poselanim i pozdravim. Prije nego što postavim vijećničko pitanje, također želim da se zahvalim i bihački i drugim biciklistima koji su stigli u Srebrenicu i također našem načinu koji je došao da nas isprati. Kada je u pitanju odgovor na moje vijećničko pitanje, ja sam na 8. sjednici vijeća postavio pitanje koliko općina Bihać kroz budžet uplatila na račun Blood centra, koliko je projekata završeno i da li su ono što može ključno pitanje, sredstva iz budžeta uplaćena, odnosno isplaćena u skladu sa zakonskim propisima. Dobio sam odgovor da u periodu od 2008. godine do 2012. godine je uplaćeno 387.600 konvertibilnih maraka, a da smo za 2012. godinu grant koji iznosio 45.000 maraka skinuli sa budžeta. Ja odgovorno tvrdim da ova sredstva nisu mogla biti uplaćivana na račun Blood centra i upravo znam da projekti koji su pobrojani su i prije završen nego što je Blood centar dobio jednu konvertibilnu marku kroz budžet općine Bihać. Zato ću zamoliti načelnika da detaljno provjerimo sve navode oko same uplate na račun Blood centra, da li su ta sredstva bila uplaćivana u skladu sa zakonom. Ukoliko nisu, ja ću zaista kao odgovorni vijećnik koji je izabran već u trećem mandatu podnijeti i odgovarajuće prijave prema određenim institucijama. Dalje, u skladu sa statutom općine Bihać i poslovnikom o radu članom 83, ja želim da postavim sljedeće vijećnička pitanja. Prema mojim informacijama, navodno, da je općina Bihać uplaćivala i razna putovanja pojedinim licima koji nisu niti zaposlenici općine Bihać, niti vijećnici. Ja tražim odgovor od službe financije da nam dostavi imena i prezimena osoba koja su putovali na račun grada Bihaća, porezni obveznika, a nisu niti vijećnici, niti zaposlenici općine Bihać. Pitanje za našeg načelnika, da li općina Bihać može ostati bez KfW projekta, koliko imamo obaveza prema projektu koji nismo izmirili i da li u narednom periodu možemo naći neki modus da taj projekat ostane u gradu Bihaću. I treće pitanje, gospodine predsjedavajući, pošto svaki dan nestalmen ljudi miješaju ili ne miješaju, pa su rekli da sam čak imao i u proteklom mandatu i račun telefonski na račun općine Bihać, ja odmah tvrdim da to nisam imao i tražim opet telefonski raspravi računa iz protekle godine, koliko je službenika i vijećnika imalo pravo na korištenje isti u periodu u 2012. godini. Ja ga imao nisam. Hvala lijepo. Zahvaljujem se gospodinu Lopanu Petloče na vaša pitanja u Vrće, znači gospodinu Lopanu Petloče, gospodinu Lopanu i vas dio gospodine Lipovač, morate dobiti tačne odgovore za Plod centar, koliko je Plod centar dobio sredstava, u što sredstva utrošena. Ma ja nisam protiv evropskih projekata i evropske priče i ono što sve evropski fondovi nose, ima tu malo i populizma. Ono što vam ja moram reći, puno tih, i sada je da dođete tamo gdje moja pošta stoji, ima jedan dopis, traži opet nešto smo dužni prema tim evropskim fondovima, pa to ko biva ne uplatimo, nećemo povući, ne znam, ni ja, 13.000 eura. Ja još ne znam zašto mi povlačimo, šta mi to ulažemo, koliko je to javno i tako dalje i tako dalje. Znam da smo morali prema UNDP-u platiti nekih 115-120 maraka da se završi ovaj kulturni centar za projekte. Znam masu stvari koje mi uplaćivamo, onaj naš dio, to je taj evropski fondovi. I znam da nas to tereti i znam da općina Bihać, ja sam to vama ponavljao i nama i građanima, nema kapaciteta sa onih svojih 10, 15, 20%
da učestvuje. Mi imamo tu, definitivno imamo, imamo problem. Oni vam moraju dati podatke koje općina Bihać je isplatila i isplatila u skladu, vjerovatno zakonom, odnosno usvojenim budžetom. Oni nisu mogli u centru isplaćivati nešto što nije bilo u budžetu. E sad, je li općina Bihać nadležna, možda i jeste inspekcija, da uđe u organizaciju nevladin, jel, Plod centar, pa da vidi jesu ta sredstva transparentno trošena, to je su drugo pitanje, nisam s tim bavio da budem iskren. Jesu li ti projekti koji su rađeni, vrijednosti te koji oni jesu ili su malo prenapuhani, ne znam. Nisam to radio i ne mislim da mi je to ovaj moj dio opisa posla. Jesam li otvoren da to neko uđe da to pogleda? Jesam. Da nećemo staviti ja ovo dok sam načelnik pod nadzor tu evropsku priču? Hoćemo. Hoćemo. Od tih agencija, fondova, tih sektora, na ta sva ulaganja 10.300 ljudi ne radi u ovom gradu. 500.000 eura projekat Zeleni otoci. 1.7. ja odšu u Zadar da potpišem. Sva priča, mi ćemo dobiti za ovaj naš park 100.000 maraka. To naš narod rekao, kad to sve sabriješ, nama više hača nego omač. Odi, vrat se, razgovaraj, ne znam, nija, Evropa, ovo, ono i na kraju. Sve to upito na ovakav naš. Treba li nam ta međugranična suradnja? Treba li nam jača naša služba? To definitivno treba. Definitivno treba. Jesmo mi puno toga radili preko Plod centra? A jesmo. Jesmo. Ali što se tiče podataka, oni moraju vama dati tačne podatke koliko je općina Bihać prebacila Plod centru. Što se tiče ovog vašeg drugog pitanja, ko je putovo, sad to treba vidjeti, ja i to ne znam, jel neko na nekoga pisao naloge, pa taj putovo i tako dalje, ne znam kako ide procedura, ali Ministarstvo financija vam treba na to dati. Dati odgovor ako je neko putovo, a nije eventualno imao pravo, ja sam vam rekao, od 2004. do 2012. na putovanja i na reprezentaciju potrošeno je 1.670.000 maraka. To je općina Bihać. To je evropska priča bila. I to je stvar. I to danas nas opterećuje. Ne nas, nije to više, jer to je Emrad Galjašević načelnik općine. Vi, gospodine Lipoviću, bilo drugi, profesorica, isto, sve. Mi imamo teret, ne možete vi reći, to nije zaduženo u mom vremenu, to je kraj. To teret je općinu Bihać i finansijsku stabilnost općine Bihać. Danas, morate voditi računa o minimalnoj reprezentaciji. Šta, kako i koliko potrošite. Vjerujte da se nekad i mora. Da li trebaju kontakti, trebaju. Da li mogu kontakti bez putovanja, ne trebaju. Ono treba vidjeti sad koliko ima praznih kontakata. Koliko ima praznih putovanja, koliko ima prazne priče. Može se to svesti u realne okvire ove zemlje, može, mora i treba. I zato morate dobiti tačne podatke. Što se tiče KFE-a, ne vi, gospodine Lipovac, ovi 11 vijećnika nisu podržali ovaj tu priču. Ja vas pokušao zamoliti ljudski da reprogramiramo kredit, da se malo rasteretimo. Ja nisam doveo uopće u Bihaću ovo stanje, ničim. Čak sanirao dosta toga, vidjet ćete. Ali to nije bitno, mi smo ušli u taj projekat totalno nepripremljeni. Totalno nepripremljeni. Slušali tu priču, slušali. I ovi momci što se pričali, oni su znali da su nepripremljeni za tu priču, ali eto. Ali, zbog javnosti građana Bihaća i vas, političara i političkih stranaka, kad sam ja došao za načelnika općine Bihać, mi smo potpisali ugovor o sa KFE-om, znači za kanalizacioni sistem i odvodnju i pročišćavanje otpadnih voda. Vrijednost te priče je cirka 50 miliona eura. I vidjeli ste, 17,5 miliona eura granta, 5 miliona ili 3,5 miliona IPA fondova i 5 miliona maraka agencija za okoliš Federacije BiH. I 5 miliona, odnosno 10% trebalo biti općina Bihać. Duga za eksproprijaciju, da ne govori. Kako naći rješenje? Tražiti fazne građevinske dozvole. Hasan Zulić, ne znam ova pravnica kako se zove, kako ide ta procedura, kaže, doslovno ću reći,
Nama je ministrica Kurbegović, to mi je rekla Jelena Cmijičević, to mi je rekla i Jadranka Ređić, rekla. Rekla. Tad sam pogriješio što sam to prihvatio, rekla da će na bazi rješenja o eksproprijaciji dati građevinsku dozvolu. A sad ćete vidjeti dočekaj da se ta priča dovela. Kad smo dotjerali cara do duvara, kad smo predali zahtjev za građevinsku dozvolu, onda su iz vlade Unsko-sanskog kantona, da će nam oni ko biva pomoći, rekli kako mi trebamo imati sporazume. Za sporazume trebaju pare. I to smo riješili. Došli do sporazuma i dobili građevinsku dozvolu od Ministarstva okoliša da za prvu fazu. Faza Kralje Hatinac. Evo danas smo uplatili ovom Zuliću, ne znam, 18.000 maraka, da predamo zahtjev za fazu Hatinac Vinca, jel? Evo, Hatinac Prekovlje, da dobijemo građevinsku dozvolu. Radovi bi trebali početi 26. juna. E sad, pazite, evo, i ovo morate znati kao vijećnici. Ovo kašnjenje, zato što nismo imali iskrenu priču, i neću to meni više nikada da voditi, desiti, nama je izvođač poslo, neću to tako ići, evo ja ovim putem kažem, to neće tako ići, jer projekat je mogo nikako da ne poče i ne krene, 300 i nešto hiljada eura penala na ovakvu skrhanu općinu Bihać. 600 hiljada maraka. Kreće taj projekat. Jel u Stoješku luku? A jeste. Vi sjedite na odborima stranaka, sjedite gdje hoćete, pričajte što hoćete. Uz tešku muku i uz veliko odricanje i kad dođe, a to ćete vidjeti kroz vodovod, svi skupa su u to uvjerili. I kad završimo taj projekat, vrlo teško projekat biti u funkciji, pogotovo sistem za odvodnju i pročišćavanje. Gospodine Likovač, projekat će krenuti. Smajem je prvo rekao da je to 21.6. pa mi je onako usput rekao juče u 5 popodne da će to ipak 26. krenuti.